Do kraja dana u većem delu naše zemlje oblačno vreme, mestimično s kišom i pljuskovim zgrmljavinom. Obilnije padavine u zapadnim, južnim, centralnim i jugozapadnim krajevima, novih od 30 do 50 litara kiše po kvadratnom metru, a ukupno računajući noći i jutro od 50 do 100 litara. Temperatura u postepenom porastu danas do 24 stepena. Promenljivo oblačno vreme sa kišom i pljuskovim zgrmljavinom do četvrtka, ponegde i kratkotrajne vremenske nepogode. Više sunca od petka, a temperatura u osetnijem porastu. U Srbiji do kraja dana pretežno oblačno, povremeno s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na severu i severozapadu do sredine dana uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. U centralnim, zapadnim, jugozapadnim i južnim krajevima veća količina padavina i grad. Najviša temperatura od 18 stepeni na jugu i jugozapadu Srbije do 26 na severu Vojvodine.